U srijedu 22. septembra i u Tuzli će biti obilježen dan bez automobila. Obilježavanje organizuje ekološki pokret Eko Zeleni Tuzla. Ovaj dan se obilježava od 2002. godine kada je vlada Tuzlanskog kantona prihvatila povelju o danu bez automobila, kaže Ratko Banović, predsjednik ekološkog pokreta Eko Zeleni Tuzla. U srijedu 22. septembra okupit se na našem velikom trgu, Trgu slobode. Ovom prilikom pozivam i sve građane da nam se pridruže. Naši aktivisti i naši đaci doće sa porukama i transparentima, prošetat ćemo kroz grad Tuzlu onom saobraćajnicom koji je taj dan obustavljen saobraćaj. Dakle, to je od elektrotehničkog fakulteta do zgrade MUP-a, uputiti poruke, porazgovarati sa i invalidima i đacima i svi kaza da je taj dan oni mogu koristiti te prostore, zatim odlazimo u naš park, gradski park, i tu ćemo održati ekološki čas, ekološko obrazovanje, dajemo priliku mladim ljudima iz 9 škola da kažu nešto o tome, dajemo mogućnost i stručnim ljudima sa Univerziteta Tuzla da i oni kažemo nešto. Dodijelit ćemo diplome i nagrade našim đacima koji su pisali literalne radove i tako ćemo obavijestiti našu javnost da stvarno automobili zagađuju zrak, zagađuju zemljište, zagađuju tlo i na kraju u Tuzli su prenatrpali sve prostore. Obilježavanje Evropskog dana bez automobila podržao je i biciklistički klub Zmaj od Bosne. Hajrudin Trle, direktor biciklističkog kluba Zmaj od Bosne i član ekološkog pokreta Eko Zeleni Tuzla. Ja imam veliku strah zbog ekološke ove situacije koja se dešava kod nas u gradu. Pozivam naše predstavnike i grada i kantona da se podhitno prave biciklističke staze. Biciklističke staze su potrebne građanima, a ne ovim aktivnim klubovima kao što je naš klub. Nama ne može napraviti biciklističku stazu nikom, mi se snalazimo i borimo, svaki dan smo na cesti, imamo i problema veliki, ali to ovom prilikom pozivam sve građane da obrate pažnju na pešake, na bicikliste, da nas ne ugrožavaju, mi njih ne ugrožavamo ničim, oni nas ugrožavaju zagađenosti i samim tim dovoljena su opasnost sa svojom vožnjom. Alternativa vozilima koja trenutno saobraćaju ulicama u Tuzli postoji, ali je skupa, kaže Mijat Pavić, član Eko Zelenih Tuzla i vlasnik jedne autokuće. Dizelski motori smanjuju, izbacuju iz upotrebe, da se više protežiraju benzinski motori, da se protežiraju vozila na hibridni pogon, znači na alternativno gorivo i električna vozila. Međutim, iz naše iskustva do sada govore da je veoma mali interes u našoj državi kompletno za električna vozila, zato što su veoma skupa i zato što građani koji bi kupio električno vozilo, potpuno električno vozilo, od države nema nikakve potpore. Na primjer, u Europskoj uniji sve države koje su naravno i bogatije od naše države daju razne poticaje u vidu, na primjer, najbolje bi bilo kod nas, naš bi bio prijedlog da se poticajni kupci oslobode davanja poreza na ta vozila, zato što ne zagađuju okolinu i ekološki su 100% ispravna. U srijedu će u Tuzli u vremenu od 9 do 15 sati saobraćajnica od zgrade MUP-a do zgrade elektrotehničkog fakulteta biti zatvorena za saobraćaj. Iz ekološkog pokreta Eko Zeleni Tuzla pozivaju građane da tog dana ne koriste osobne automobile, već da koriste autobuse, taksi i druge ekološke i ekonomski prihvatljivije načine prevoza.